Poštovani gledalci, assalamu alaikum. Gledate vijesti BIR televizije. Rezolucija o Srebrenici koja je usvojena u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija je važna iz brojnih razloga, jer je rezolucija jedna vrsta prevencije za potencijalne zločine u budućnosti. S tim u vezi, građanima Bosne i Hercegovine je važno koje zemlje imaju dilemu kako glasati, koje dopuštaju da im političari iz Srbije drže govore o tome šta jeste, a šta nije genocid. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine izdalo je prošle sedmice naredbu Državnoj agenciji za istrage i zaštitu SIPA da sasluša Bakira Izetbegovića, šefa SDA, Emira Suljagića, direktora Memorijalnog centra Potočari i analitičara Reufa Bajrovića, kao osumnjičene za krivično djelo izazivanje nacionalne, rasne i vjerske mržnje, razora i netrpeljivosti. Ovim povodom, između ostalih, se oglasio Suljagić, poručivši da je jasno da tužilaštvo pokušava ušutkati one koji se zalažu za očuvanje sjećanja na stravične događaje koji su se dogodili u Srebrenici i cijeloj Bosni i Hercegovini. Na današnji dan 1993. godine u Semizovcu su srpski zločinci zaklali Hasib Efendiju Ramića, njegovu suprugu Šefiku i djecu Muhameda, Meliho, Ahmeda i Aminu. Za ostacima tijela porodice Ramić se dugo tragalo. U znak sjećanja na ovu porodicu i tragediju koju je doživjela, škola u Semizovcu nosi ime porodice Ramić. Na današnji dan 1995. godine poginuo je bosansko-hercegovački ljekar i političar dr. Irfan Ljubjankić, kada je helikopter kojim se vraćao iz Bihaća u Zagreb oboren raketom kod grada Slunj. Ovim povodom, prethodna i sadašnja vlada Unsko-sanskog kantona obišla je radove na spomen obilježju dr. Irfan Ljubjankić, a koji su započeti u septembru 2022. godine. U organizaciji Agencije za halal certificiranje u Sarajevu se održava drugi Evropski halal kongres. Tokom kongresa će određeni aspekti halala biti predstavljeni iz različitih naučnih i praktičnih perspektiva. Izraelska vojska nastavila je napade na grad Rafah na jugu pojasa Gaze tokom cijele noći, uprkos odluci Međunarodnog suda pravde i međunarodnim reakcijama. U Gazi je ubijeno najmanje 36.050 Palestinaca, velika većina žena i djece, a više od 81.000 je ranjeno. Opširnije u večerašnjem dnevniku. Hvala vam na pažnji. Assalamu alaikum.